أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Hvala Allahu dželle šanu, gospodaru svih svijeta, neka salavat i selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one zaljubljenike u Kur'an i Kerim. Hajte ide dalje, raspitujte se za Jusufa, tražite ga dalje. Nemojte gubiti nadu, kaže, nadu Allahu milost gubi samo oni nevjernici. Kad im se on predstavio, subhanallah, Jusuf, ja kakav je taj moment bio, taj događaj, jel? Kaže, a znate li vi, kaže, šta ste uradili se, kaže, sa Jusufom, kaže, dok ste nesnalice bili. Pa jesi to kao ti, Jusuf? Ja sam kao Jusuf, vaš brat, subhanallah. A ovo je brat vaš. Allah nas je počastio i sad dolazi ovdje sura Jusuf. Srž, šta sura Jusuf? Šta da naučim iz nje? Me je taki ova jasbir. Onaj ko bude svjestan Allaha i izdržljiv, oslanjujući se na njega, to je poruka sura Jusuf, on će pobijet kad tad. I onda oni su priznali, vidjeli su šta je, tebe Allah iznad nas učinio. Nisu htjeli na početku da to kažu. Ha, tamo kad im je frka bilo. Kaže, a mi smo lahati'in, a mi smo namjerno pogriješili. Nema potrebe da se pravdate danas, kaže Jusuf, Allah. Nema potrebe, ne treba to meni. On je onaj koji je milostiv, koji prašta. Nego hajte vi sad ovu košulju ponesite, idemo dalje. Sad ovu košulju ponesite babi, da progleda babo, ja Allah. Kad su došli, oni se im približavaju babi, a baba kaže, ja osjećam miris Jusufovo, ja Allah. Miris Jusufa. E, taj miris, kad ćemo da ga otkrijemo, ljudi. Da ga osjećamo. Allah je sve dok da preko mobitela ćeš ga osjetiti. Preko mobitela ćeš ga osjetiti ako mu iskreno želiš napredak. Mobitel ovo, no, ovo je mobitel. A samo, nemojte reći da sam pobudalio. Kaže im on, nemojte se reći da sam čuo miris Jusufa voća. Vidi, on dalje, on njih ubacuje dalje. Ja Allah. A oni nije ni završio, kažu, ma tako me Allah, ti si u staroj zabludi. Neću da vjeruju, ej. A oni dalje upućaju, ajde dalje, ba, nemojte ostati muslimani samo, ba. Kad su donijeli, pa kad je on progledao, kaže on njima, jesam li ja vama rekao da ja znam od Allaha ono što vi ne znate? S početka, ono, subhanallah. O, babuka naš, oprosti nam. Oprosti nam, mi smo zaista namjerno griješili ovo sve. Priznaju oni babi, a? Kaže, što kaže on, ja ću moliti gospodara da vam oprosti. Hej, i što se tiče, a ja Allah, ja sam vam već oprostio. A molit ću gospodara da vam oprosti, ja Allah, subhanallah. A vidite sad, kad su svi došli sad tamo njemu na dvor, a? Jusuf alejhi selam, hajde svi, sad su zajedno, sad on gleda, dolazi, vid, dobio, vratio mu se, dolaze tamo, kaže on, ja ebeti, hada te uilju rujaje, o babo moj, ovo je objašnjenje onog sna moga. Moj gospodar je prema meni dobar, jer me je, kaže, izveo iz zatvora. Vidi, ovo neće da kaže, vidi, neće da kaže. Subhanallah. A vas je doveo, kaže, sa sela? A ovo sa sela, malo naš, no seljak je onaj ko zavidi, zapamti. Znaš, seljak na domu da Jusuf više ima, znaš, živiš. Kad nakon što je vas sa sela, do... i onda vam je šeitan ubacio, kaže, kaže, virus između mene i moje braće. Nije rekao, vi ste mene, znaš, vi ste mene bacili u bunar. Jok, nego on gleda kako to Allah radi. Nije rekao, znaš kad sam me bacili u bunar. Nego kaže, kako me je moj gospodar lijepi izveo iz, kaže, iz zatvora. Ja Allah. Inna rabbi latifun. Moj Allah je prefinjen. Pun prefinjenosti i blagosti. Allah, ti si meni dao vlast, podučio si me da objašnjavam snove, da tumačim snove. Ti si onaj koji si stvorio nebesa i zemlju. Ti si moj prisni prijatelj na dunjaluku i na ahiretu. Učini me, Allahu, da prestanem kao musliman i udruži me s dobrim robovima. Završena sura Jusuf. Ovaj ajet, obratimo sad dobro pažnju. 106. ajet. Većina koji vjeruju u Allaha ne vjeruju valjano. Ja Allah.
ovako je preveo, onaj drugi koji će sad, ne vjeruju valjano. Kako je ovaj preveo ovdje? Većina ovih ne vjeruju Allaha, nego i malo razlike, braćo. A? Vidi ovo. Većina koji vjeruju Allaha, pogrešno kao vjeruju. Kako? Zato što širk čine. U vjerovanju svom imaju širk. Allah. Znači, skriveni širk. Oni vjeruju Allaha, ali imaju skriveni širk u sebi. Ja Allah. E, to je ono čega se najviše boji Resulullah, sada se on za vjernik. E, zato odmah ide ajet kasnije, 108. Reci, ovo je moj put, ja pozivam Allahu, znači ne pozivam sebi, vi u svom djelovanju pozivate ljude da vas poštuju, da vas gledaju, da vas veličaju. To je taj širk. Ja pozivam Allahu imajući jasne dokaze, srčanim pogledom. I svako onaj ko slijedi mene, i on bi trebao da poziva tako. A vidite sad završetak, ajde. Subhanallahi wa ma ana min al-mushrikin, kaže Allah na jeziku Rasulullah, tako da Rasulullah sam kaže, hvale neki Allah, ja nisam onaj koji čini širk Allahu. To znači, većina vjernika širk čine, ja Allah. Zadaća je dakle da se oslobodimo upravo širka. Tog skrivenog, tog koji nam daje da se mi preprimo da živimo na dva života. Jedan je život na ulici, a jedan je život u naš ono kod kuće. A treći je on sam kao ličnost unutra. E zato, vi imate jasne poruke u događaju Jusufovo. Ja Allah. To nije izmišljotina. U njemu, kaže, imate događaj i rješenja za sve probleme. Mašallah, za sve probleme koje nailazite u životu. I u ovoj suri imate, kaže, rahmet za koga? Za narod koji već vjeruje. Hajte ljudi, vi koji vjerujete. Gdje malo suru Jusuf, malo pročačkajte. U čemu je stvar? Sura Jusuf nas uči da se oslanjamo čisto na Allaha, a ne na sebe. Mi vjernici se oslanjamo na sebe. Na svoju snagu, na svoju školu, na platu. A ne na ono što je kod Allaha. Pa eto, ako želite milost, pročitajte suru Jusuf. Molim Allaha dželešanu da nas učini od onih koji će se družiti s Kur'anom i proučavati ga i sprovoditi ga u praksu, i molim ga da nas počasti preživljenjem u društvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Amin ya rabbal alamin. Salavat selam na Rasulallahu sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časovu pored sve ashabi da je al-Fatiha.